Nakon brojnih sastanaka i pregovora socijalnih partnera, konačno je definisan okvirni rok potpisivanja opšte kolektivnog ugovora. Sporna tačka u pregovorima bio je regres jer je sindikat tražio povećanje stope minulog rada sa 0,3 na 0,4%. To je, kako tvrde u sindikatu, regulisano tako što je vlada pristala da se rasterete porezi i doprinosi kada je riječ o regresu. Što praktično znači da i oni neka preduzeća koja su od ovog trenutka pojedinačnim kolektivnim ugovorom uspjeli da utvrde iznos regresa, sada mogu povećati taj regres ukoliko se potpiše ovaj kolektivni ugovor i izmjena ova zakonska rješenja za iznos koji je išao državi na ime poreza i doprinosa. Za taj iznos mogu da povećaju regres već postojeći i pojedinim preduzećima, jer poslodavac ništa više neće davati od onoga što je davao i ranije. Iz vlade Srpske poručuju da su svi stavovi konačno približeni i da će sve detalje kolektivnog ugovora saopštiti tek nakon potpisivanja. Mi smo se na posljednjem sastanku dogovorili da do 20. maja organi naših socijalnih partnera zauzmu stav o tekstu koji je usaglašavan u proteklom periodu i nakon toga ćemo javnost informisati i o samom sadržaju i o značaju opšteg kolektivnog ugovora. Nije bilo lako, 2,5 godine radimo na tome da dođemo do ovog trenutka, ali evo, zahvaljujući razumijevanju i naporu svih, sasvim smo pri kraju toga puta i očekujem da ćemo taj posao završiti. Očekujemo sada i pozitivne stavove Unije udruženja poslodavaca. Možda za njih ima još uvijek nekih dilema i nekih otvorenih pitanja, ali se iskreno nadam da će razumjeti koliko je ovo važan trenutak i koliko je važan ovaj iskorak koji smo zajedno učinili. Najavljeno je i povećanje najniže plate za radnike u realnom sektoru, što bi moglo da se desi do kraja juna ili početkom jula. Negdje do sredine ove godine, vrlo izvjesno je da se mora doći do te prosječne. To nije puno. 500 eura ne može obezbijediti pristojan život, ali može da bude jedna faza, samo jedna faza kako bi se išlo dalje. Jer ako imate veće plate, imate veću potrošnju, ako imate veću potrošnju, imate veće direktne i indirektne poreze i sve se to opet treba dobrom politikom vlade vratiti građanima. Iako su godinama unazad radnici u Srpskoj na dan međunarodnog praznika rada izlazili na ulice, ovaj put je 30. aprila u Gradišci organizovano simbolično manifestaciono okupljanje sindikalnih predstavnika s ciljem da se pošalju jasne poruke poslodavcima i vladi, da se povećaju plate i poboljšaju uslovi rada da bi se smanjio odliv radno aktivnog stanovništva.